pomoć nekih dodatnih programa postignemo bolji rezultat. I odmah se stvorio naučni problem, a to je koji su to parametri koji utiču zapravo na efikasno učenje. Tada smo započeli naučno-istraživački rad koji je se razvijao kroz neko vreme, a bazirao se uglavnom na posmatračima, dakle, reakcija u Wikipedu, odnosno na toj interakciji sa samim korisnicima tog programa i upravo taj zajednički rad je dodao do sve boljih rezultata. Ali na početku smo svi zalikali, naravno, kao i ja, prvo